Na godišnjoj konferenciji za novinare Željeznica Republike Srpske predstavljeni su rezultati poslovanja preduzeća tokom prošle godine, kao i planovi i očekivanja u 2023. U narednom periodu možemo na početku ove godine da kažemo da već imamo određene aktivnosti sa ugovaranjima prevoza roba, tako da možemo reći da će i 2023. godina biti izazovna godina za Željeznice Republike Srpske i nadamo se da ćemo imati rekordnu godinu u oblasti prevoza roba i putnika na prugama Republike Srpske da ćemo postaviti sve moguće svoje kapacitete da bi ostvarili taj trend prevoza koji nam je neophodan. Oko 100 radnika je primljeno u Željeznice Republike Srpske, znači operativnog, tehničkog, izvršnog osoblja koje je bilo potrebno da Željeznice Republike Srpske mogu da vrše prevoz roba koji je neophodan. Trenutno Željeznice Republike Srpske zapošljavaju na dan 31.12.2022. godine su zapošljavaju 1963 radnika. 2022. godinu smo ostvarili 287.349 konvertibilnih maraka prihoda iz prevoza putnika u odnosu na 2021. godinu koja je bila na nivou 211.060 konvertibilnih maraka. Ono što nama čini core biznis, ono od čega Željeznice žive, ostvaruju prihode, to je prevoz roba. 2021. godinu smo završili od naše osnovne delatnosti prihodom od 32.384.325 konvertibilnih maraka ili 4.384.525 prevezene tone u 2021. godini, da bi u 2022. godini ovaj broj podigli, znači, na 4.791.036 tona. Ono što se već odavno zna, da bi se podigao nivo bezbjednosti, brzine i sve ono drugo što treba da bude na nekom evropskom nivou, potrebno ulaganje u infrastrukturu. Trenutno smo mi u pregovorima za remont, odnosno rehabilitaciju koridora 5C zajedno sa resornim ministarstvom i vladom Republike Srpske. Znate da smo dobili 85 miliona bespovratnih sredstava od VBIF-a, ostalo su kreditna sredstva, u toku su pregovori, izrada tehničke dokumentacije, očekujemo da ćemo do kraja godine možda imati i raspisan tender za izvođenje radova. To je ono što je ukratko ostala dio infrastrukture koji se upravlja infrastrukture Republike Srpske, znači isto tako vapi za obnovom jer nisu urađeni kapitalni remonti u zadnjih 40 godina, izuzev dijela pruge od Doboja do Banja Luke, odnosno Doboja do Jošavke, gdje je urađena kompletna revitalizacija.